Razgovaramo sa profesorom dr. Vladimirom Jorgom, predavačem na Akademiji fudbala, gospodinom, džentlmenom, sportistom, naučnikom, lekarom, priznatim širom sveta u oblasti sportske medicine i posebno u oblasti nutricionizma, ishrane i oporavka sportista. Profesore, svakako da gledalce naše interesuje kako na Akademiji fudbala pripremate vi iz svog ugla kadrove koji se ovde obučavaju i pripremaju za život i rad, a to su treneri u oblasti fudbala i menadžeri sporta u svim drugim sportskim oblastima. Pa vidite, koncept Fudbalske akademije kad je formiran, onda najveći deo, pored stručnih predmeta, bačen je na medicinske predmete. Znači, naši treneri, naši menadžeri mnogo manje, jer je prema obimu programa svedeno manje, ali treneri su u obavezi da imaju osnovna znanja iz anatomije i fiziologije, zatim iz sportske medicine i posebno oblasti ishrane u sportu. Jer ideja je da trener kad završi školovanje i kad radi sa dečjim kategorijama, kad radi sa kadetskim i tako dalje, mora da ima neka osnovna medicinska predznanja da bi znao da planira trening, da planira opterećenje, da zna kako je unutrašnje opterećenje tog deteta, tog organizma, da bi mogao da izvede svoj određeni zadatak. I ta ideja medicinska zaštita, taj program je kod nas jedinstven i mislim da po tome smo mi ovako i prepoznatljivi i mislim da je to jedan od argumenata s kojim mi nastupamo u odnosu na vrednosti programa s kojima radimo. Da ponovimo slobodno, to su anatomija, fiziologija, sportska medicina i ishrana u sportu. Za fudbal se nekad govorilo, dragi gledalci, najvažnija sporedna stvar na svetu. Odavno to više nije tako. Iz tog razloga Akademija fudbala je institucija koja obrazuje trenere shvatajući značaj znanja. Apsolutno da, jer bez znanja, bez nauke, da budem otvoren do kraja, vrhunski rezultati ne mogu da se postignu. Posebno kad je fudbal sada jedna visoko cenjena profesija koja je, što se tiče materijalne strane, na jako visokom nivou, ogromna su ulaganja, prema tome kad su velike ulaganja, to više nije sporedna stvar, to je vrlo ozbiljna stvar, vrlo planirana i koja zahteva prisustvo nauke. Znači, bez nauke ne možemo govoriti o vrhunskim rezultatima. Gledalci svakodnevno na mnogobrojnim televizijskim kanalima prate Evropsku ligu, prate zbivanja u engleskom fudbalu, italijanskom, španskom i vidi se tu koliko igrači stalno imaju te redovne napore, a funkcija svega je pobeda. Značaj trenera je tu nezamenljiv, njegova znanja. Evo da prokomentarišem malo značaj sportske medicine, nauke i ishrane u savremenom fudbalu. Pa vidite, u savremenom fudbalu ceo koncept treninga je planiran na fizičkim i mentalnim sposobnostima sportiste. Znači, sportistu treba da dovedemo do takvog stanja, da ga pripremimo i fizički i mentalno, a to da bi uradili nije samo deo tehnike fudbala, nego vrlo su važne fizičke pripreme koje podrazumevaju u najširem smislu reči upotrebu svih savremenih metoda u treningu, primarno snage, eksplozivne snage, brzine, brzinske izdržljivosti. Znači, to je jako važno da naš fudbaler bude tako treniran i tako pripremljen da može da izdrži utakmicu. Ranije je koncept bio, ne znam, odbrana, navala, čak su sada to totalni fudbal. Znate, kad pogledate vreme koje pretrči svaki igrač, onda vam je jasno da nema razlike između navale i odbrane, nema, nego jednostavno oni mora da budu pripremljeni da izdrže, da budu trenutno eksplozivni, da mogu svaki put snažno da izvedu, a drugo, često i u fudbalu je sastavni deo igre su kolizije, sudari, znači mogućnost povreda je stalno prisutna, a pobjeda je ne primarna. Znači, više, da budem iskren do kraja, ne vodi se toliko računa o maksimalnom zdravlju vrhunskih sportista, više se radi o rezultatu. Prema tome, sve je u potrebi rezultata, i ishrana, i trening, i zdravlje sportista. Primaran je rezultat. Ako mogu da ponovim ono što sam čuo od vas,
trener u modernom dobu više ne može da bude amater u neznanju. On mora da bude savremeni vojskovođa koji u svojim rukama ima znanje, a znanje je ono što može da primjeni na svoje igrače i da izvuče maksimum. Tačno, i trener u savremenom fudbalu, u ovom modernom fudbalu ne može da bude sam. On ima tim, prateći tim. On jeste vojskovođa, ali ima prateći tim svojih generala koji su zaduženi za ishranu, za psihologiju, za oporavak, farmakolog koji je zadužen za suplementaciju, nutricionista, biohemičar koji mora da prati organizam. Znači, praktično, naš savremeni trener mora da ima i ta predznanja i takav tim da bi mogao da rukovodi jednom savremenom, modernom ekipom da postiže vrhunske rezultate. Znači, bez nauke nema razgovora. Vi ovde na Akademiji fudbala prenosite svoje decenijsko iskustvo, putujete širom sveta, predajete, držite seminare i svakako da polaznici ove visoke škole imaju priliku da od vas čuju ta iskustva. Jeste, unazad sigurno, da ne kažem, jedno 30 godina sam redovno gostujem na mnogim univerzitetima, visiting sam profesor i pokušavam ta saznanja iz raznih laboratorija i iz raznih kongresa, simpozima, da na neki praktičan način prenesem našim mladim studentima, odnosno našim trenerima, u smislu da shvate da moraju da razmišljaju. Ne mora oni sve da nauče, ali da imaju predstavu u tom ukupnom radu, u njihovom pripremanju ekipe, mora da imaju predstavu koja znanja. Znači, on mora da razmišlja, ako ne zna najbolje o treningu snage, dovešće specijalistu koji se bavi treningom snage, specijalno u fudbalu, pa će im pružiti mogućnosti, program. Znači, on mora da razmišlja kompleksno i da obezbeđuje takvu ekipu koja će njemu da bude u funkciji da bi on postigao najbolji rezultat sa svojom ekipom. Svi oni koji nas sada gledaju, a razmišljaju o tom pozivu, da li su aktivni sportisti ili imaju druga znanja i žele da upišu Akademiju fudbala, da li je vaša poruka da oni mogu da nauče ta znanja i da hrabro izađu na crtu tržišta i pojave se da li je to niža zonska liga ili da se nadaju visokim dometima fudbala? Svakako. Mislim da naš program je tako koncipiran da svaki mladi čovjek koji ima želje, koji je zainteresovan, ako se ozbiljno posveti, može da stekne ta znanja i može sa tim znanjima, što vi kažete lepo, da stane na crtu, na tržištu kao stručnjak. I posebno što su mi uveli i kod nas na akademiji i znanje jezika, tako da mi školujemo trenere koji znaju jezike. Engleski smo uveli kao obavezan sastavni deo. Znači, i korišćenje literature ih polako navikavamo, da ne govorimo o primjeni kompjutera, interneta. Sve to oni nauče, jer tako opremljen jedino može da uđe u borbu na tržištu. A ujedno da kažemo poziv svih koji gledaju u emisiju i van Srbije, mogu da znaju da iz inostranstva mogu da dođu da studiraju ovdje u Srbiji u Beogradu. Jeste. I imali smo studente do sada, imali smo studente iz Kanade. Jeste naš čovjek koji je završio, ali imali smo i Nemca koji je ovdje završio, koji je govorio engleski i slušao je predavanja na engleskom jeziku, koji je isto završio Fudbalsku akademiju. Prema tome, otvoreni smo za ceo svet. Profesor, najlepše vam hvala što ste evo sada u ovoj lepoj emisiji i prikazu Akademije fudbala rekli koliki je značaj znanja u domenu sportske medicine, nutricionizma, oporavka, eksplozivnosti, izdržljivosti u modernom sportu, a sve u svrhu pobjede. Tačno. Sve u svrhu pobjede. Hvala.